أحلى الكلام كلام الله أحلى الكلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Hvala i zahvala pripadaju Allahu dželešanuhu, gospodaru svih svjetova, na neizmjernim blagodatom kojima svakodnevno uživamo, i neka su najljepši salavati i salami miljeniku naših srca poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj časnoj porodci, plemenitim ashabima, našim uzoritim šehidima i svim vjernicima, od Adama alejhi selam pa do sudnjega dana. Hvala Allahu koji nas je počastio da budemo muslimani, a zaista od blagodati islama nema veće blagodati. I hvala mu što nas je počastio da u određenim trenucima našeg života i naše godine i naše sedmice budemo na mjestu gdje ćemo sticati i tražiti neko novo znanje. Mnogo ljudi je u danima koji su pred nama i koji su već nastupili, a koji su karakterizirani sa visokim temperaturama, koji popraćeni su sa godišnjim odborima, koji su popraćeni sa tim da su ljudi oslobođeni od nekih redovnih obaveza, i mnogo ljudi će u tim takvim okolnostima da prepusti svoje duše i svoja srca nemaru, da se prepusti da je obuzme dunjaluk, naslađujući se sa njegovim strastima i sa njegovim užicima, zaboravljajući, zapostavljajući ono što je ključno i zaboravljajući ulogu zbog koju nas je Allah poslao na ovaj dunjaluk, a to je da budemo Allahovi robovi. I zato jedan je velikan lijepo kazao, istinsko robovanje jeste kada si u svakom trenutku svjesna da si Allahov rob, zato što znaš da je Allah tvoj gospodar u svakom trenutku. I s druge strane, kad znamo koliko je to velika blagodat sticati znanje i učiti nešto novo u našoj vjeri, a znamo u kakvim okolnostima živimo, eto znamo u kakvom okruženju živimo, predstavlja mi zaista veliku radost kada vidim da ima grupa mladih insana, da ima grupa ljudi kojima je stalo da nauče nešto što će ima pogoda biti korisno i na budućem svijetu. I od čega će pogoda imati fajdi na ovome svijetu. Zato jedan je velikan kazao i rekao, jer mnogi su ljudi robovi uživanja i robovi su naslađivanje, kaže. I robovi su blagodati. Kaže, a rijetki su robovi onoga koji blagodati daje. I zbog toga molim gospodara da učini mene i vas od onih koji su istinski robovi onoga koji blagodati daje i koji sve daje na dunjalku svim svojim stvorenjima. Hvala Allahu pa nas je počastio da smo od ljudi koji nastoje svoje vrijeme koliko toliko odvojiti za korisne stvari. Danas govorimo o jednoj veoma važnoj temi, jednoj temi koja je često neispravno svačena kod mnogih ljudi, pa čak i kod muslimana. I ispravno razumijevanje ove teme i način rezonovanja oko ovih stvari, a to je govor o nafaki, govor o obskrbi, govor o tome da je Allah taj koji hrani svakoga, svako svoje stvorenje. I razgovor o toj temi povećava kod čovjeka ispravno razumijevanje te teme i povećava ubjeđenje u svoga gospodara da ga neće sigurno ostaviti sve dok mu je propisano da mu Allah nafaku njegovu daje. Prenosi se da jedne prilike jedan čovjek u davnašnja vremena, takve su okolnosti bile, bavio se, kažu, bio je kradljivac, ali kradljivac koji nije krao od živih, nego koji je krao od mrtvih. Imao je naviku, imao je običaj da otkopava grobove i da ljudi su tada stavljali u grobove svoji najmiliji i stavljali su neke dunjaličke stvari, stavljali su neke ukrase, neke materijalne stvari koje su oni u svom životu imali. I to kao neke ih prati. I kaže, bio je, kaže, čovjek koji je otkopavao te grobove i krao ono što se moglo ukrasti vrijedno iz tih kaburova, iz tih mezarova. I kažu, Allah dželešanuhu dadne ispusti njegovo srce svjetlo teube pokajanja. I kada se pokajao, odlučio gospodaru svome da se vrati, došao je kod jednog šeha, poznatog učenjaka u umetu, i kaže, kada je došao kod njega, ispričao mu svoju situaciju i zatražio savjet, može se pokajati nakon takvog grijeha, on me naravno rekao, kazao da Allah prima pokajanje, prašta sve grijehe, ali ljudi koji su bili tu, ljudi koji su nalazili oko šeha, kada su vidjeli taj čudan, neobičan slučaj, pitaju, kaže, sigurno si vidio različite stvari, sigurno si vidio nešto neobično dok si otkopavao grobove, dok se otkopavao mezorove. Kaže, šta ti je najčudniji?
što si vidio dok si bio u tom takvom stanu, dok si bio onaj koji krade iz grobova. Kažu, otkopao sam preko 1000 grobova, sigurno kaže. A našao sam ih makar 900 da su lica, odnosno tijela, odnosno skelet i kostur toga mrtvaca, da su okrenuta bila od kible. Da su okrenuta bila na suprotnu stranu, odnosno na stranu kako su bili ukopani. I onda su ovi ljudi začuziše, to je bila neobična stvar. To je ukazivalo kao loši šaret. Nešto što nije pohvalno, sigurno. Kada se okrene lice insan koji je mejit, koji je mrtav, kada mu se okrene od kible, sigurno nije nikakav dobar znak. Pita onoga šeha, kaže, šeha Efendi, reci nam šta ti misliš? Šta bi mogao biti razlog? Zašto je Allah dao da su se lica tih ljudi u njihovim kaburovima okrenula od kible? Kaže ovaj šeha, kaže, ne vidim nijedan drugi razlog da bi Allah to dao i da se to desilo, osim sumnja tih ljudi u Allahu obećanje da će na faku da daje. Sumnja tih ljudi u Allahu obećanje da će na faku da daje je sigurno učinila to što im se desilo. Zbog toga kaže gospodar svih svjetova u svojoj plemenitoj knjizi: "Ofis sema i rizqukum wama tu'adu." Na nebesima vam je vaša obskrba i ono što vam se obećava. "Fa bi rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun." Subhanallah. Kaže gospodar se zaklinje svojim rububijetom i kaže: "Tako mi gospodara nebesa i zemlje." Kaže, vaša obskrba, vaša nafaka je istina i hak, kao što je istina što vi govorite. Ima liko da dok priča sumnja da riječ izlazi iz njegovih usta. Ima liko da dok govori sumnja da izlaze glasovi iz njegovih usta. Niko razuma nema takav. I zašto onda mi sumnjamo kad gospodar kaže i poredi da je nafaka obezbjeđena i sigurna, kao što su sigurne riječi koje izgovaramo? Zato što ne vjerujemo dovoljno gospodaru. Zato što ne vjerujemo Allahu, njegovoj plemenitoj knjizi. I to je općenito. Želim to da kažem, samo jedna mala digresija. Općenito je to jedna boljka koja vlada današnjim muslimanima, bošnjacima, koju sam mogao primijetiti u razgovoru sa većinom bošnjaka muslimana. Više se vjeruje ovome portalu, onim novinama, onom glasniku, više se vjeruje tim stvarima koji se čuju, pročitaju na internetu, na bilo kojem magazinu novin, nego onome što kaže gospodar Kur'an Karim. To je općenito, generalno takvo stanje. Naravno, ima ljudi koji su za to htjeli da postignu, htjeli su da takav bude odnos u našim životima. Da zapostavimo, zanemarimo uputu koju nam je Allah dao da budemo sretni sa njom, a da se posvetimo i da vjerujemo više prolaznim stvarima, izmišljenim stvarima. To je nekom interesu. A zamislite kad gospodar obećava u svojoj knjizi i kaže: "Omen astaku min Allahi qila." Ko je onaj ko od Allaha istinu više govori? Znaš da je tvoj gospodar onaj koji istinu govori. Znaš da je Kur'an istina. Allah je istina. I sve što se u Kur'anu nalazi, znaš da je sigurno tačno. Znaš da nije nikako drugačije. I opet kad dođeš u životu u situacije koje su u Kur'anu objašnjene, koje su u Kur'anu razrađene, čovjek posumnja pa možda jest tako, možda nije tako. Pa možda trebamo ovako, a ne tako. Ako Allah rekao u svojoj knjizi: "Fa inna ma'ala usri yusra." Zaista će nakon teškoće olakšanja da dođe. Budi ubijeđen da će tako da bude. Zašto? Jer je Allah rekao. Jer je istiniti rekao u istinitoj knjizi. I sigurno će tako biti. Ako je Allah rekao u svojoj plemenitoj knjizi: "Idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kanahu waliyyun hamim." Ti onome koji ti je neprijatnost neku učinio, svome neprijatelju, učini dobročinstvo, pa ćeš vidjeti kako ti prisni prijatelj postaje. Ako je Allah rekao da je to zakon među ljudima, poslušaj gospodara, vjeruj, učini dobro prema onome koji je tebi učinio nešto loše, pa ćeš vidjeti kako ti prisni prijatelj postaje. Vjeruj Allah, vjeruj Kur'anu. Ako je Allah rekao u svojoj plemenitoj knjizi: "Men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah." Onaj kaže ko čini dobro, pa bio muškarac ili bio žena, a mu'min je, vjernik je, mi ćemo dati da proživi lijep život. Zašto mi opet gospodaru ne vjerujemo i bježimo od recepta koji je gospodar dao za sretan život? Zato što je slabo ubjeđenje u našim srcima da je Kur'an istina i da gospodar samo istinu govori. I ako gospodar kaže, kada ovu stvar razumijemo na ispravan način, i ako Allah kaže: "Tako mi gospodara nebesa i zemlje, vaša nafaka je sigurna, vaša nafaka je istina, kao što je istina to što govorite." Pa imamo li više prava da posumnjamo u to što je gospodar rekao? Imamo li obraza da okrenimo se i oglušimo na taj gospodara zakon koji je postavio među svojim stvorenjima? U drugom ajetu kaže gospodar svih svjetova, ajet koji je vezan za nafaku: "Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha." Nema ni jedne životinje, ni čovjeka, ni stvorenja, nema ni jednog stvorenja na zemlji, a da ga Allah ne hrani. Kogod je živ,
kome god je Allah dao da je stvorenje, da je stvorio ga, gospodar ga hrani. I to je zakon koji vidimo u našem životu. Ne hraniš niti nije one životinje koji se same hrani. A ne hrani se ni one same, već je Allah taj koji hrani i njih. I Allah hrani sve ono što je stvoreno. Ubeđenje u to je potrebno čovjeku u današnjem životu. U današnjem vremenu, posebno kada mnogi ljudi pričaju o krizi, o recesiji, o manjku posla, o manjku to da se nađe pravo i odgovarajuće zaposlenje za mlade ljude koji studiraju i sve ostalo. Kada razvijemo ubeđenje u tu Allahu obećanje, tada ćemo da živimo rahat život. Tada ćemo na lijep način svoj dunjalučki život da iz dana u dan provodimo ako Boga. Ovaj govor o nafaki, da li je povezan sa tim, da li čovjek ima para ili nema para? Strah u to da će doći nafaka. Je li vezan za to da insan ima posao ili nema posao? Je li vezan sa tim da li čovjek živi u Njemačku ili živi u Bosni i Hercegovini? Je li vezan sa tim da li bilo šta od ovih nekih materijalnih uzroka? Čime je povezan taj strah? Koji je to zajednički faktor koji objedinjava, koji su ljudi vezani kada govori o nafaki? Da li je to pitanje godina? Da li je to pitanje godina? Ili je to pitanje para? Ili je to pitanje mjesta na kojem živiš? Evo navešćemo par konkretnih primjera. Kad govorimo o parama, kad govorimo o novcu i metku, vidjet ćete slučajeve, vi znate za te ljude. Ne može po noći da spava, ne može po noći da sklopi oka, razmišlja kako će, šta će, hoće li osiromašiti, hoće li izgubiti ovo ili ono. A kada bi u tom trenutku pogledao njegov bankovni račun, vidio bi da ima stotine hiljada maraka. A ne može da spava i straha da li će ostati siromašan. Ima takvih ljudi. S druge strane, ima ljudi koji su srednje bogati, imaju normalnu platu i čak su u stanju da svaki mjesec odvoje svoje plate 100, 200, 300, 500, 1000 maraka da uštede. To je luksus danas, ali kažem, ima takvi ljudi. I pored svega toga, takav čovjek se opet boji da li će ostati siromašan. Da li će imati ovo? Da li će moći ovo? Da li će ostati za dijete? Da li će ostati za kuću? Da li će ostati za auto? Ljudi se brinu i dalje se boje za nafaku. I naravno, na kraju krajeva, najpreči koji se brinu su siromašni. Ima ljudi koji su siromašni, nemaju mnogo imetka i brinu se za svoju nafaku. I brinu se kako će sutra da preživi. Znači, nije uvjet, nije imetak taj koji otklanja čovjeku brigu da li će biti razlog pitanja nafake. Zbog toga nemojte da upadnete u zamku da pomislite što god bude više imao manje ću za nafaku da brinu. Nisu pare te koje čovjeku donese smiraj po pitanju osjećaja odnosa prema nafake. Da li su godine te koji uvjetuju da čovjek bude smiren po pitanju nafake? Vidite čovjeka koji ima posao u 40. godinama života, ima dijete, 40. godine, srednje godine, zrelo doba, on se i dalje brine za svoju nafaku. Vidiš studenta koji studira, brine se za svoju stipendiju. Vidiš čovjeka završi fakultet, pa brine se kako će sad posao da nađe, pa kako će da se oženi, pa kako će da ima stabilan posao, stabilan primanje. Vidiš, brine se za te stvari. Straga je ti neki izazov u životu. Vidiš druge strane čovjeka koji je star, koji je osjedio islam, Allah mu čita život pokrivo njegove grehe i mahane, a oni dalje brine, oni dalje sumnja u Allahu obećanje da će nafaku da daje. Znači nisu ni godine te koje uvjetuju da li će čovjek biti rahat po pitanju nafake. Znači nije, mlad, ha star, nije ni to razlog da li ćeš biti sigurniji po pitanju nafake, ubijeđen u Allahu obećanje. Da li je to mjesto stanovanja? Nije ni to sigurno, jer u svakom gradu, u svakoj državi, mi ćemo ponovno pronaći ljude koji su ove kategorije. I u bogatoj državi sa dobrim standardom i u državi koja ima slabiji standard, opet ćeš naći ljude koji su mlađi, a brinu se, naći stariji koji se brinu, a naćeš one koji se ne brinu, a mlađi su ili stariji. Znači, različite vrste ljudi u različitim dijelovima svijeta. Znači, ni metak, ni posao, ni godine, ni mjesto stanovanja nisu čovjeku preduvjet da se smiri po pitanju nafake. Pa koji je to zajednički faktor koji insana dovodi na stepen da se smiri po pitanju nafake? Da razumije ovo pitanje. Šta je to povezano za sve ove ljude? Kako bi razumjeli šta je to zajednički faktor za sve ljude kada je nafaka u pitanju. Kada malo razmišljamo, kad istražujemo o tom pitanju, kad čitamo, kad posmatramo, kad ispitujemo, kad vidimo sebe najprije, vidimo da je to čovjekovo srce. Vidimo da je to čovjekova duša. Čovjek će smira i rahatlo po pitanju nafaki, po pitanju opskrbe, pronaći u trenutku kada njegovo srce i duša spoznaju da je Allah taj koji nafaku daje. Kada ojača objeđenje u Allahu obećanje da će nafaku davati, tad insan se smiri, tad je rahat. Bez obzira koliko ima ili koliko nema, bez obzira koliko je mlad ili koliko star, bez obzira da li živi u bogatom ili u siromašnom kraju, vezano za čovjekovo srce. A isto tako, s druge strane, kad god čovjekovom srcu, čovjekovoj duši, oslabi ubjeđenje da je Allah taj koji nafaku daje, a poveća se oslanjanje na to da trudom, radom, diplomom, sa 10 prstiju čovjek nešto privređuje, tada se poveća čovjekov strah od siromaštva. To je suština ovoga pitanja.
I oni koji uče dove, oni koji uče jutarnje, večernje zikrove, znaju da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem imao običaj i svakodnevno učio dovu koji kaže: Allahumme inni e'udhu bike min al-faqr. Allahu moj, ja ti se utječem od siromaštva. Allahu moj, ja ti se utječem od siromaštva. Kako to da poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahu najdobranije stvorenje, onaj kojem gospodar sve dove ispunjavao, onaj kojem je gospodar sve njegove molbe uslišio, uči dovu da ga Allah zaštiti od siromaštva, a prenosi se tamo da nisu prošla dva dana za redom, a da se najeo ječmenog hljeba. Dva dana za redom se nikada nije najeo hljeba kako treba. Prenosi se da je Aisha radijallahu anha rekla, kaže, da su znali proći mjesec ili dva dana, a kaže da nisu u svojoj kući naložili vatru kako bi nešto skuhano pojeli. Pitaju, kaže, pa čime ste se hranili? Šta ste, kaže, jeli u tom periodu? Kaže, tako mi Allah, jeli smo, kaže, hurme i vodu. Znate, onaj tamo slučaj kada je bila bitka na Hendeku i kada ashabi dolaze poslaniku, alejhi salatu vesselam, kaže, toliko, kaže, glad je zavladala Medinu, tri dana ništa od hrane nemaju. Kaže, dolaze Allahu poslaniku, kaže, Allahu poslaniće, kaže, velika je glad, tolika je glad da smo morali kamen na svoj stomak da zavežemo, da bi mogao naš želudac da manje bol osjeti. I podižu svoju odjeću, pokazuju taj kamen na svom stomaku. Kad poslanik, alejhi salatu vesselam, u tom trenutku podiže odjeću sa svog mubarek stomaka i tada vide ashabi šta? Vide dva kamena na njegovom stomaku. Od siline i glad koji on osjeća. To je naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Ali isto tako, to je s jedne strane. S druge strane, on nije bio prisiljen da na takav način živi svoj dunjaluk. On nije bio primoran da tako živi dunjaluk. Tako mi Allaha da je htio da živi kao kralj, kao najbogatiji na svijetu, to bi mu bilo ispunjeno. I on tu u predajama hadisima govori. Kaže se u jednoj predaji, bilo mi je ponuđeno da mi kaže Allah dadne Uhud, da mi dadne zlata koliko je brdo Uhud, koliko je planina Uhud, kaže, pa sam ja to odbio. Kaže, bilo mi je ponuđeno da imam, kaže, zlata koliko je čitava dolina Mekije, pa sam, kaže, to odbio. Kaže, već naprotiv, s druge strane, kaže, jedan dan, kaže, jedem i zahvaljujem svome gospodaru, a drugi dan, kaže, gladujem i suosjećam, sjećam se svojih siromašnih iz moga umeta. I zašto, kako sada razumijemo njegovu dovu kad kaže on utječe se Allah od siromaštva? Kažu ulema, oni koji su znanje imali, tumačili ove riječi, kažu da poslanikova sallallahu alejhi ve sellem dova, da se Allahu utječe od siromaštva, nikada nije bila u smislu gospodaru, ne daj mi siromaštvo, nego on od Allaha je tražio da ga Allah zaštiti da ne upadne u bolest koja se zove strah od siromaštva. Bolest je strah od siromaštva. Strah od siromaštva je duhovna bolest. To je bolest koja srce nagriza. A poslanik alejhiselatu vesselam je od gospodara svoga tražio da ga zaštiti od te bolesti. U našem današnjem svijetu, prenešeno na naše okolnosti, vidjet ćete nekada insana, posebno među mladim stvorenjima, među mlađim ljudima. Vidiš ga vrijedan na fakultetu, trudi se, radi, uči, redovan, nastoji da bude ozbiljan. Vidiš na njemu da je prihvatio to što radi na najozbiljniji mogući način. I kaže, kad ga pitaš zašto to sve tako radiš, koji je cilj, smisao toga što sve tako radiš? On dođe i kaže, većinom je odgovor takav. Kaže, želim da obezbijedim svoju budućnost. Želim da obezbijedim svoju budućnost. Pa šta ti to znači? Pa želim da osiguram sebi na faku. Ili što bi kod nas rekli, želim da zaradim sebi hljeb. Želim da imam siguran hljeb u rukama sutra, ali tako? Ovo je pogrešno pristupanje tim stvarima. Pogrešno razumijevanje u osnovi, jer insan sve što čini, bilo da je to studiranje, bilo da je to rad, bilo da je to pomaganje, šta god insan da čini, čini radi Allahovog zadovoljstva. Svaki korak u našem životu, šta god da je to, ukoliko je halal, ukoliko je ispravno, to radi Allahovog zadovoljstva treba da bude. I kada se postavi stvari na ovakav način, kao što većina naših mladi danas tako razmišlja, kao što sam sad rekao, sa svojim trudom, radom, diplomom, vještinama, kursajima, želim, kaže, da obezbedi sebi budućnost, nastaju dva problema. Prvi problem koji je? Prvi problem jeste šta je zapravo budućnost? Šta je to, šta je za vjernika jednog koji razumijeva dunjaluk i ovaj kratki dunjalučki život, šta je za njega budućnost? Je li budućnost 10, 20, 50, 100 godina koje nam prethode, koje nas slijede nakon neke diplome, nakon nekog kursa vještine koju smo naučili, ili je budućnost nešto mnogo dalje što steže? Za istinskog vjernika budućnost steže mnogo dalje od ovoga prolaznog dunjalučkog života. Istinskom vjerniku budućnost nije samo ovih 100 dunjalučkih godina, a tu je mnogo dugo, 50, 60. Istinskom vjerniku je budućnost svaki onaj korak koji mora da pređe na svome putu i do svoga cilja, to je Allahovo zadovoljstvo. Zato kad su pitali imama Ahmeda, kaže, kada će insan dosjeti zadovoljstvo? Kada će insan dosjeti rahatluk? Malo, malo po iskušenju, malo, malo po belaju.
Kaže, kako insan da se smiri, kad će više biti rahat na ovom svijetu? Kaže njima velikan, Imam Ahmed, kaže, insan će rahatluk dosjeti kod prve stope u džennetu. I zato vjernik razumijeva da dunjaluk ne može biti rahatluk. Dunjaluk je borba za vječni rahatluk, a to je ahiret, a to je džennet. I zbog toga to je vjernikov pogled u budućnost. Ne samo prolazni svijet, ne samo prolazni interes, nego vječni interes. A to je Allahu zadovoljstvo. To je prva stvar, to je prvi problem koji nastaje kad kaže želim sebi da obezbijedim budućnost. I druga stvar, kad insan počne da govori da svojim trudom, da svojim radom, svojom diplomom, svojim zalaganjem, svojim mučenjem, želi da sebi obezbijedi budućnost, malo pomalo će, ako tako bude razmišljao, ako tako bude stvari postavljao, zapašćeš u zamku da ćeš početi da razmišljaš, da na faka dolazi od tvoga truda, od tvoga rada, od tvoje diplome, od tvoga bakalaurata, od tvoga mastera i svega ostalog. I zaboravit ćeš da na faka dolazi od gospodara. Zaboravit će insan da na faka dolazi od Allaha. Tu je vrlo važna stvar da se razumije. I znajte, ovdje je jedna tačka koju moram da spomenim. Nije isto kada čovjek radi, trudi se, čini uzroke, ispunjava sve ono što se od njega traži, na poslu je aktivan, marljiv, na fakultetu se trudi, radi, redovan je, hoće da nauči neko znanje, da stekne neku diplomu, neku vještinu, želi da bude dobar onome što radi. Insan se trudi, radi, privređuje, zarađuje, to je sve u redu, to je činjenje uzroka. I nije isto to i nije isto oslanjanje na te uzroke. Kad insan čini uzroke, kad radi, kad se trudi, kad privređuje, kad je na poslu, kada sve te stvari koje su uzroci, čovjek čini to i ibadet. Ali kad se osloni čovjek na te uzroke, to je grih. Onoga trenutka kad pomisliš da te tvoj rad i tvoj trud donosi na faku, ti grih činiš. Ali budeš svjestan da moraš da radiš, moraš da budeš precizan, moraš da budeš najbolji onome što radiš, ali da se svojim srcem predaš da je Allah taj koji će ti na faku poslati, to je ispravno razumijevanje i rezonovanje po pitanju na faki. Možda ovo neki ne mogu da razumiju odmah, ali navest ću vam jedan konkretan primjer. Zamislite malo dijete jedno, kaže svome babi, kaže, babo, želim slatki, želim bombonu neki, mali dječak neki. I kaže, babo, kaže, dobit ćeš, kaže, ako bude znao brojati do 10. Ako bude znao da izbriješ do 10, dobit ćeš. Kaže, dijete, kaže, pa znam da brojim. Kaže, vodi me u prodavnicu. Odu, kaže, oni u prodavnicu i dođe kod prodavača i kaže, sada babo svome sinu, kaže, hajde, kaže, izbroj do 10. I dijete dođe, kaže, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaže, babo, kaže, svaka čast, daj mu, kaže, to što je hoće, taj slatkiš mu daj. I babo plati i dijete dobije slatkiš. To je bilo jedan dan. Kaže, sutradan se desi, dijete dođe u prodavnicu, nije obavijestilo svoga babu ni o čemu. I dođe kod prodavača i kaže, čiko, kaže, molim. Kaže, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne razumijem sin, kaže. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaže, šta hoćeš, kaže, dijete drago. Kaže, pa jučer sam, kaže, izbrao do 10, kaže, pa si mi dao slatkić, kaže. Evo i sad brojim, kaže, ništa, kaže, nećeš da mi dadneš. Kaže, sine moj, kaže, nisam ja tebi dao slatkić jučer jer si ti meni brojao, već zato što mi je tvoj babo platio. Allahu pripada najljepši primjer. Naš trud, naš rad, naša diploma, naše obrazovanje, naše traženje posla, javljanje oglase, to je brojanje do 10. A naša nafaka je poput onoga slatkiša tamo. I kada mi pomislimo da od našeg brojanja do 10 ovisi naša nafaka, mi smo se tada oslonili na to brojanje do 10, na uzroke, a nismo se oslonili da budemo pokorni onome koji nam je u stanju priskrbiti nafaku. Jeste razumjeli ovo pitanje? Zbog toga je ovo važna stvar, ovo je problem pojedinca, problem porodice, problem društva, problem celokupnog ummeta. Ovu stvar kad razumije insan, kad razumije pitanje nafaki, šta se tada dešava? Do čega to dovodi? Kaže jedan velikan, onaj kaže ko se u potpunosti oslanja na Allaha, kaže neće, kaže, ni jedno zrno harama u svoja usta uniti. Zbog čega se dešava korupcija, mito, diskriminacija, sve ostalo? Zato što su ljudi, nisu razumjeli ovo pitanje. Zato što ljudi nemaju tevekula na gospodara. Onoga trenutka kad pomisliš da uzmeš nešto što je haram, nek je to jedan fenik, znaj da u tom trenutku si zaboravio svoga gospodara. Znaj da misliš da se tvoj gospodar neće sjetiti. Znaj da misliš da ti tvoj gospodar neće dati ono što je halal. A to vjernik muslima sebi ne smije dopustiti. Zbog toga je ovo vrlo važna stvar za razumjeti. Kažu učenjaci da su dvije vrste uzroka po pitanju kako da čovjek dođe do nafake. Dvije vrste uzroka kako da poveća svoju nafaku. Kako da izgradi svoj odnos prema toj opskrbi koju mu Allah propisao. Kaže se prva vrsta uzroka jesu materijalni uzroci. Materijalni, fizički uzroci. A šta je to? To je ovo što smo stalno ponavljali. Da studiraš, da ideš u školu, da studiraš, pa da tražiš da budeš dobar na fakultetu, da budeš dobar na svome poslu, da tražiš uvijek bolji posao, da tražiš da radiš maksimalno posvećeno tom poslu i sve moguće što treba to da prati. I ovo nikad nemojte zaboraviti.
Odlika muslimana jeste itqan. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: "Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu." Allah voli kad neko od vas radi neki posao da ga usavrši, da ga precizno uradi. Da ne bude samo da ispane iz ruku. Šta god da je to. Jesi li student, trudi se da si što bolji. Jesi li na nekom poslu, trudi se da si što bolji na tom poslu. Jesi li u nekoj organizaciji, trudi se da si maksimalno posvećen tome. Šta god da je upitan i što god više se posvetiš da si perfektan u tome, znaj da si bliže sunetu poslanika alejhi salatu vesselam. Što god više otaljavaš, više ti ispada iz ruku, znaj da si manje na praksi poslanika alejhi salatu vesselam. To imaj na umu. To je prva vrsta uzroka, materijal, da se trudiš, radiš. Druga vrsta uzroka su suštinski. Ovo posebno nedostaje današnjem čovjeku. Ovo posebno nedostaje današnjem muslimanu, bošnjaku. Većina radi, trudi. Većina radi, pa trudi se i sve ostalo. Ali izostaje ovaj faktor. Izostaje ovaj oslanjanje gospodara svih svjetova. Svijest da Allah šalje fenik svaki koji dobiješ. Svijest da svaki zalogaj koji si usta unio od gospodara. Svijest da svaka kap koju si popio je od gospodara svih svjetova. Ta svijest nedostaje čovjeku danas. Kaže se da su suštinski uzroci odlikuju se kroz nekoliko stvari. Izvađeno iz hadisa i ajeta u kojima nam se govori o tim stvarima, ukratko kazano. Jedan od suštinskih uzroka jeste što više istigfara donosti. Istigfar. Kaže gospodar svih svjetova, vestagfiru rabbekum innehu kane gafara. Kaže, mnogo istigfar činite. Allah u istinu mnogo prašta. Kao posljedica toga Allah dalje govori, navodi sljedeći ajet, kaže, yursili sama'a alaikum midrara. Allah će vam obilnu kišu dati. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالِنُ وَبَنِينَ I kaže, daće vam, kaže, i metak, daće vam, i daće vam, kaže, djecu, daće vam potomstvo. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ اَنْهَارًا I daće vam vaše, i daće vam rijeke. Sve ovo dolazi kad gospodar kaže, mnogo istigfar činite. Zbog toga u trenutku kad vidiš da ti nedostaje, osjetiš da se suzla tvoja nafaka, da se smanjila opskrba, treba ti još malo više, povećaj istigfar. Sjeća se gospodara kroz istigfar, kroz traženje oprosta. Znajte da nam naša nafaka nekada ne može doći zbog naših grija. I što god više oprosta tražimo gospodara, taj put naša nafaka nam lakše dolazi. I zbog toga to treba da imamo u umu. Koliko god je moguće. Znate da od poslanikovi alejhi salatu vesselam preporuka da se dnevno makar 100 puta kaže estagfirullahu ve tubu ilejhi. Imamo to na umu. Drugi od razloga da se čovjeku malo poveća nafaka, da se to pitanje na fakir u njegovom srcu smiri. I taj osjećaj jeste da insan uči salavata poslanika salavata insana. To je jedan od razloga da se čovjeku poveća na fakir. I probajte to u svome životu. Probajte. Jednu sedmicu malo više donosite salavate. Da vidite bereket koji vam Allah dadne kroz to. Da osjetite kako Allah kroz taj salavat vama daje svako dobro. Ima predaju kojima se navodi da će onome ko bude salavate učio Allah oprostiti grijehe, da će mu pomoći da dug svoj otplati i da će mu brigu njegovu osloniti. A koja čovjekova možda najveća briga jeste za njegovu nafaku. Zbog toga salavatima insan se pomaže ovim suštinskim uzrocima da dođe do nafaki. I jedan od suštinskih uzroka koji je danas zapostavljen, mali broj ljudi to radi, jeste učenje sure Vakija. Svi znamo za taj hadis, svi znamo za tu predaju, da je jedan od velikana na samrti odlazi s ovoga svijeta i pitaju ga, kaže, šta si ostavio svojoj djeci? Kaže, ostavio sam i kaže da uče suru Vakiju svako jutro i svaku noć. Kaže, neće, zato se za njih ne bojim siromaštva. Zato se za njih ne bojim siromaštva. A koji je smisao te sure Vakija? U Kemana me proučio večeras, to baš prave ajte. Sura Vakija, nemojte da mislite, uči samo suru Vakiju, odjednom će da im počnu padati milioni ili hiljade i da liježe na račun nešto drugo. Nije to u pitanju. Nego sura Vakija sadrži ajete koje kad insan čita, otvori svoj razum i svoje srce prema tim ajetima, povećavamo se ubjeđenje da je Allah taj koji daje. Kaže gospodar, efereitum ma tahruthun, kažete vi meni, to što vi posijete, e entum tezreunehu em nahnu zariun, da li ćete vi dati da uspije taj plod, da nikne ili ćemo mi dati? Ako želimo, mi ćemo da to suho rastinje bude. Allah je taj koji daje svaki plod, svako sjeme da nikne. Pa gospodar dalje kaže, kaže, vidite li tu vodu koju vi pijete? Kaže, li vi spuštate iz oblaka ili mi spuštamo? Kaže, mi da želimo, možemo i slanom učiniti. Pa kakve ćete korist od njima? Subhanallah. Čitanje ovih ajeta povećava ubjeđenje da je Allah taj koji sve prirodne pojave daje i da će sigurno, da te sigurno neće zaboraviti. Po pitanju fakih. Pa gospodar dalje kaže, efereitum unnar allati turun. Kaže, vidite li vatru? Kažete mi ta vatra koju palite. Entum enšetum šeđerateha em nahnul munšiun. Da li, kaže, vi drva za tu vatru, vi dajete ili, kaže, mi dajemo? Odgovor na ova pitanja jasan.
Allah je taj koji daje sve ove stvari. Allah je taj koji upravlja svim pojavama. Allah je taj koji ni jedno svoje stvorenje ne zaboravlja. Po pitanju na fakir. Pa nikada nemoj da upadneš u zamku da misli da će tebe zaboraviti. Koliko god da je teško, koliko god da ti fali, koliko god da ti kasni stipendija, plate ili bilo što drugo, znaj da će ti Allah poslati odakle se ne nadaš. Samo ove suštinske i materijalne uvjete čovjek treba da ispoštuje. Trudi se rad, budi najbolji onome što radiš. S druge strane, sjećaj se svoga gospodara, predaj mu srce po pitanju na fakir, znaj da te neće iznevjeriti. Jedan samo konkretan primjer, i s time ću završiti tako Boga, iz života jednog velikana koji ne pokazuje kako su ljudi imali ubeđenje u Allahu, obećanje da će on na fakir da daje. Koliko nama to danas nedostaje? Koliko nama fali tog jekina, tog ubeđenja da je Allah taj koji nas rani i poji. A to u Kur'anu gospodar kaže. Još jedan primjer kako malo Kur'anu vjerujemo. Prenosi se da je bio jedan od velikana koji se zove Hatim el-Esam. I kaže, on je htio da poželio njegovo srce da ode na hađ. Dobio želju da ode na hađ. I kaže, ali nije imao ni metka za sebe da plati hađ, niti imao ni metka da obezbedi svoju porodicu. I došla sezona hađa, kaže, on sjedi tužan ovako i razmišlja i priđe njemu njegova kćerka koja je bila ovako čestita, bila pobožna i u njoj bilo dobroti, bilo imana u njoj. Kaže, babuka, kaže, što su taj, kaže, tužan? Kaže, dolazi sezona hađa, kaže, srce mi čezne da odem da vidim Bejtullah, Allahu u kuću. Kaže, ali nisam u stanju, nisam u mogućnost, kaže, niti imam za sebe da platim taj put, niti imam vama da ostane, da ode, ostanete u našoj kući. Kaže, čerka njemu kaže, pa kaže, Allah će ti kaže, da će, kaže, i tebi, pa kaže, da će, kaže, i nama. I sad babu se zadivi odgovor njegove čerke. Kaže, dobro, kaže, ja ću, kaže, ako boda krenuti, ali deti tu, kaže, prvo sa majkom vidi. Otišti kod svoje mame pa vidi ti sa njom tu, hoće ona mene da pusti da jadim. I kaže, ovdje čerka kod majke, kaže, majku, kaže, babu, da ide na hač, kaže, pa kaže, nema ni on, kaže, pa Allah će mu dati. Pa kaže, nemamo ni mi, pa i nama će Allah dati. Pa kaže, pa kako će otići, pa ko ćemo, kako ćemo, šta ćemo? Kaže, majko kaže, ako ode onaj koji donosi opskrbu, neće nas napustiti onaj koji daje opskrbu, onaj koji stvara opskrbu. Kaže, dobro, kad nek ide. I kaže, majko mu dadne izvor i krene on na put. I Hatim krene na put do Bejtullaha, bez da je pripremio na faku za to, ali ima jekin da će mu Allah dati. I ostavi svoju porodicu, ali sa jekinom da će Allah i njima dati. Kad je krenuo na pute, kaže, tad su išli naći karavanama. Ko što nije imao sredstava, nije imao materijalne mogućnosti da bude dio karavane, on je, kaže, zostaju za tom karavanom tamo i kasko je za njima, išao je sam, bez opreme koju su imali svi ovi koji su na karavani bili. Kaže, išao za njima, ali nije bio u sklopu te karavane, nije mogao da plati. Kaže, samo su išli dan ili dva. Kaže, desi se situacija da ovoga vođu karavane, kaže, ujede neka škorpija. Kaže, sada pitaju koji su bili tu, kaže, ima neko, kaže, da prouči par ajeta, kao što je poslanikova praksa bila, da prouči par ajeta naše, kaže, vođu, da ga prouči ova njegova bol. Kaže, ko će, šta će nađu Hatima? Kaže, Hatim, kaže, znam ja, mogu ja to, kaže. Ja sam učio u tim stvarima. Kaže, poduči mu nešto i kaže, prođe ga malo, kaže, nagradi ga, ovo je, kaže, tvoja nagrada. Ovo je, kaže, ovo tebi pripada. I dadne mu, kaže, dadne mu toliko sredstava da mu je bilo dovoljno da odje da se vrati za hađa. Kaže, Hatim digne ruke, gospodar moj, kaže, ovo si ti rasporedio meni. Kaže, sada te molim da ne zaboraviš ni moju porodicu. Kaže, prolazi dan, prolazi dva, prolazi tri dana u njegovoj kući tamo, kaže, vidi oni kako nikakva nafaka ne stiže. Nema babi koji donosio na faku i počnu da se brinu, majka i braća počnu da kritikuju kćer, kaže, ovo si ti sve kriva, ti si ga nagovorila da ide, da tebe nije bilo, on bi sad ostao, on bi sad nama donosio, bilo bi nam fino, imali bi šta da jedemo. Kaže, ona kaže, gladna smije se. Ona kaže, gladna smije se. Kaže, pa što si kaže, što se smiješ, kaže, vidiš kako su u situaciji. Kaže, majko, kaže, moj baba, tvoj, kaže, muž. Jel, kaže, on onaj koji jede na faku ili onaj koji daje na faku? On je, kaže, onaj koji jede na faku. Pa kaže, vidiš da nam je ostao onaj koji daje na faku. Zašto se, kaže, briniš? I ona se zato smije. U tom trenutku čuju kuca neko na vrata. Otvore oni vrata kad tamo neki čovjek. Kaže, ja sam izaslanik, kaže, vladara ove pokrajine ovdje. On je, kaže, bio u lovu i kaže, ponestalo nam je vode. Nestalo nam je vode, kaže, mnogo smo žedni, kaže, pa bi vas zamoljali, poslao mi vladar, kaže, ako ima neko od ovih kuća, pokucaj na vrata, da traži samo nek na naspu naše flaše sa vodom, da možemo nastaviti naš put. Kaže, evo, kad vode imamo, kad nije problem. I ona njih podmiri sa vodom i kaže, pošalje po tom čovjeku i kaže, kada se vladar napio vode, razgalalo mu dušu, bilo u lovu, morio se, bilo vruće, nestalo im vode, kaže, baš ono što mi rekli, sjela mu ta čaša te vode. Kaže on, kaže, od koga si, kaže, ovo uzeo? Kaže, iz kuće od Hatima, el-Esama. Kaže, zovni ga, kaže, da ga nagradi. Kaže, nije on, kaže, tu očuje nahač. I kaže, u tom trenutku taj vladar te pokreni, kaže, izvadi svoj kajš, opasač, koji je bio oko njegovog struka, a mnogo vrijedio. On bio od kvalitetnog materijala, neki se predajemo navodi da je zlatni bio. I
kaže, on izvadi, kaže, kogod voli mene i kogod je moj odani podanik, neka uradi isto što sam ja uradio. I izvadi kajš i stavi ga na jednu stranu. Kaže, svi oni njegovi podanici i sedbenici za njim to isto urade, kaže, nakamara se ti kajševa, kaže, mnogo, kaže, bilo na tom mjestu. Kaže, dođe trgovac jedan iz te njihove grupe tu i kao formalno iz komplimenta, iz poštovanja prema vladaru, otkupi te kajševe, otkupi, dadne vladaru pare, svi vrate svoje kajševe, a ove pare, ovaj meta koji on otkupio, to što su oni htjeli da dadnu, vrate poroci od Hatima el-Esama. I kažu, ovo je tvoja nagrada za ono što ste nas opskrbili. Kažu, tu je bilo i metka da im je moglo da bude do kraja njihovog života. Kaže, kada su dobili to, majka se obraduje. Vidi koliko su dobili, alhamdulillah, sve zadovoljni sve. Kaže, svi se raduju, svi radosni, a u tom trenutku kćerka plače. I sad majka pita, kaže, kćeri moja, kaže, dok smo, kaže, bili u teškoj situaciji, dok nismo imali, ti se smijala. Sad kad nam je Allah, kaže, otklonio našu nedaću, ti, kaže, sada plačeš. Kaže, šta je razlog tvojih suza? Kaže, kćerka svojoj majci, kaže, majku, kaže, ovo stvorenje, ovaj halifa, ovaj vladar ovdje, kaže, on nije u stanju sebi ni da pomogne, niti od sebe neku štetu da odagne. Beskorisno stvorenje, u osnovi beskorisno stvorenje. Kaže, a pogledao nas je jednim pogledom svoje milosti. I kaže, pogleda, kaže, ostali smo bogati do kraja našega života. Šta misliš, majko, kako je kada nas Allah svojim pogledom pogleda? Kaže, u tom trenutku, razumijeli smo tu stvar. Pogledajte njenog jekina, njenog ubjeđenja u to da je Allah taj koji na faku daje. I šta se dešava u onoga trenutka kad budeš bio svjestan da ti Allah na faku daje? Znaj da te gospodar neće iznevjeriti. Kao što nije iznevjerio ovu kćerku. Čak ona je bila u situaciji da su je omalovažavali, da su je ružili, da su je kritikovali, da su svi bili protiv nje. Ali ona je bila ubijeđena da Allah daje. I onoga trenutka kad ti budeš bio ubijeđen da Allah daje i da je samo on koji hrani, koji poji, znaj da će te Allah pomoći. Znaj da će ti Allah sigurno poslati na faku dakle se ne nadaš. Samo bitno je da insan svojim srcem bude ubijeđen da je Allah taj koji istinski na faku daje, koji na faku raspoređuje. Molim gospodara da nas počasti, da u našim srcima bude ubjeđenje da je Allah taj koji na faku daje. Da u našim srcima ne bude sumnje u gospodara u obećanje. Allah je obećao u svojoj knjizi da će na faku da robovima svojim daju, dok god im je propisao da u životu budu. Molim gospodara da nas počasti da ove stvari razumijemo, da budemo od ljudi koji će istinski gospodaru svoje živote i srca da predaju i da ako da budemo ljudi koji na istinski pravi način razumijevaju pitanja koja nas u životu zadese i da nas Allah počasti da budemo ljudi koji se hrani sa halalom, koji se nastoje da doprinesu svojoj zajednici, svojoj poroci i da nas počasti gospodar da nam na faka uvijek dolazi sa halalom, kako bismo bili od ljudi koji bi kod gospodara svih svjetova zaslužili nagradu i zaslužili sretan i radostan život na dunjalku i nagradu na budućem vječnom svijetu. Ja kulu kao li hazaj, stavljivu li, valaikum, assalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh.